Dobro večer, poštovani gledaoci. Pratite novosti K3 televizije. U Italiji još traje velika potjera za jednim od osumnjičenika koji se dovodi u vezu sa terorističkim napadima na Pariz. Kako prenosi Sky News, potjera traje na području Torina. Bjegunac koji vozi crni Seat navodno se zove Baptiste Burgi, ima 32 godine. Automobil kojim bježi ima registracijske oznake GUC 18053. Još jedan crni Seat pronađen je u nedjelju ujutru u parijskom predgrađu, a u njemu su bili kalašnjikovi, drugo oružje za koje se vjeruje da je korišteno u napadima. Vijesti dana. Racije u Briselu zbog terorističkih napada u Parizu. Dojave o lažnim bombama u istočnom Sarajevu. Novi zakon o lokalnoj samoupravi u Republici Srpskoj. Uvedena privremena uprava u Banku Srpske. Tradicionalni nastup Prnjavorčana u Beogradu. Na samitu G20 upozorenje na sve veći priliv terorista. Sutra sunčano i toplo. Abdelhamid Abud, belgijski državljanin koji se bori na strani Islamske države u Siriji, naredio je napade na Pariz, izjavio izvor blizak istrazi. Čini se da je on mozak više napada u Evropi, rekao je izvor Reutersa, dodajući da je riječ o 27-godišnjaku iz briselskog kvarta Molenbeek. Abud je početkom godine dao intervju magazinu Dabik koji Islamska država izdaje u Siriji. Allah me izabrao da odem u Evropu i terorišem krstaše koji vode rat protiv muslimana, rekao je Abud tom magazinu. Potraga za Abudom, belgijancem marokanskog porijekla, traje još od januara i pucnjave sa policijom na istoku Belgije u kojoj su ubijena dva pripadnika njegove ćelije. Vjerovalo se u tom trenutku da je ta grupa neutralisana, a da je Abud pobjegao u Grčku, javio je tada CNN. Abdeslam Salah, osmi terorista za kojim traga cijela Evropa, bio je meta velike akcije koju je danas provela belgijska policija. U okviru protivterorističke akcije u briselskoj četvrti Molenbeek, koja se smatra leglom radikalnih islamista, provedena je racija, ali međutim niko nije uhapšen. Abdeslam Salah glavni je osumnjičeni za organizaciju terorističkih napada u Parizu u kojima je poginulo najmanje 129 ljudi. Belgijska policija okončala je danas raciju u briselskom naselju Molenbeek pokrenutu u cilju hapšenja osumnjičenog, ali tom prilikom niko nije uhapšen niti povrijeđen. Dvije manje eksplozije odjeknule su tokom racije, ali policija je odbila da otkrije više detalja o tome. Abdeslam, koji nije poznat francuskoj obavještajnoj službi, ali koga policija sada označava kao opasnog, u subotu ujutru je prekontrolisan i pušten u blizini francusko-belgijske granice, izmakavši francuskim snagama reda. Kako navode francuski mediji, on je iznajmio dva vozila koja su teroristi koristili u nizu napada u francuskoj prestonici, a ta vozila su kasnije pronađena u blizini koncertne dvorane Bataclan i u Montreju, predgrađu Pariza. Jedan od njegove braće, Brahim Abdeslam, identifikovan je kao jedan od bombaša samoubica koji su poginuli u parijskim napadima, dok je drugi Mohamed poslije privođenja pušten na slobodu bez zvanične optužnice. Ministar unutrašnjih poslova Francuske Bernard Cazeneuve održao je konferenciju na kojoj je istakao da će Republika uništiti teroriste. Onaj ko napada Republiku, Republika će ga pronaći. Teroristi nikad neće uništiti Republiku jer Republika će uništiti njih. Premijer i predsjednik su rekli, vodimo rat unutar i vani. Policija je u francuskim gradovima od nedjelje izvršila 168 pretresa i pronašla veliku količinu oružja. U svim većim gradovima Europe danas je minutom ćutanja odana počast za sve žrtve terorističkog napada u Parizu. Počast je odana u Parizu, Briselu, Londonu, na samitu G20 u Turskoj, Sarajevu. Srpska policija privela je muškarca sa sirijskim pasošem koji ima iste podatke kao i pasoš koji je pronađen kod jednog od napadača iz Pariza, javlja BBC. Dokument je navodno imao drugu fotografiju, a pronađena je kod muškarca u prihvatnom centru Preševo, kako prenosi BBC. Muškarac je zadržan na ispitivanju, ali vjeruje se da dvojica muškaraca nisu povezana. Ipak slučaj će se do kraja istražiti jer se sumnja da su obojica još u Turskoj kupila lažne pasoše. Povodom terorističkih napada u Parizu kao znak solidarnosti sa francuskim narodom u Republici Srpskoj, dan je žalosti odlučila je vlada Srpske na jučerašnjoj telefonskoj sjednici. Dan žalosti i u Federaciji BiH, a i Savjet ministara Bosne i Hercegovine donio je odluku da se 16. novembar proglasi danom žalosti u BiH. Predsjedništvo BiH pozdravilo je zajedničku izjavu šefova država i vlada te zvaničnika Evropske unije i njenih institucija u vezi sa terorističkim napadima u Parizu, u kojoj se navodi da 13. novembar ostane zapamćen kao Evropski dan žalosti. Dan žalosti je i u svim zemljama Evropske unije.
Dojave o lažnim bombama danas u Istočnom Sarajevu. Zgrade Okružnog suda u Istočnom, Novom Sarajevu i Osnovnog suda u Sokocu evakuisane su zbog dojave o postavljenim bombama. Policija je blokirala i prostor oko ove dvije pravosudne institucije. Pripadnici Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo evakuisali su zgradu suda u Istočnom Novom Sarajevu, ali i obližnju osnovnu školu Sveti Sava. U 10:53 MUP kantona Sarajevo zaprimio je anonimnu telefonsku dojavu da su 4 bombe po 2 kg postavljene u Okružnom sudu Istočnom Novom Sarajevu i Osnovnom sudu u Sokocu. Navodno, bombe su trebale eksplodirati u 11:54. Nakon što je MUP kantona Sarajevo obavijestio Centar javne bezbjednosti Istočno Sarajevo, pripadnici ovog centra su evakuisali pravosudne institucije, ali i obližnje škole. Izvršenim kontradiverzionim pregledom koji je završen oko 14:00, utvrđeno je da je dojava bila lažna. Operativno dežurstvo Centra javne bezbjednosti Istočno Sarajevo jutros oko 10:53 obaviješteno je da su postavljene 4 bombe sa po 2 kg eksploziva u zgrade u Istočnom Sarajevu i Sokocu, dakle zgrade suda. Policija odmah reagovala, izašli su na lice mjesta, evakuisali radnike navedenih ustanova i naravno djecu, odnosno učenike i nastavni kadar iz obližnjih osnovnih škola. I izvršenim KDZ pregledom utvrđeno je da su dojave na sreću bile lažne. Predsjednik Okružnog suda Istočno Sarajevo, Senaid Ibrahim Efendić, smatra da je cilj dojave o postavljenoj bombi u zgradi Okružnog suda u Istočnom Sarajevu da institucije ne rade. Mi ćemo nastaviti da radimo i to na nas nema uticaja. Morali smo da izađemo iz zgrade, ali ćemo nastaviti da radimo. Ništa nas ne može uplašiti, rekao je Ibrahim Efendić. Na pitanje da li je za danas bilo zakazanih suđenja, on je naveo da je za danas u 13:00 trebalo da bude jedno suđenje po predmetima ratnih zločina, ali nije naveo o kom predmetu je riječ. Kako nezvanično saznajemo, poruku da se bombe nalaze u ovim pravosudnim institucijama prvo je dobio jedan sarajevski advokat koji je odmah obavijestio MUP kantona Sarajeva, a poruke iste sadržene i sa istog broja danas su primili i pojedini političari u Istočnom Sarajevu. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik razgovarao je u Banja Luci sa ministrom unutrašnjih poslova Republike Srpske Draganom Lukačem. Osposobljenost policije Republike Srpske i potreba za poboljšanjem efikasnosti njenog rada bila je osnovna tema susreta. Konstatovano je da se formiranje uprave za borbu protiv terorizma i ekstremizma pri MUP-u Republike Srpske pokazalo kao izuzetno važan i opravdan korak koji je preduzet u skladu sa aktuelnim bezbednosnim izazovima u svijetu i kod nas. Bezbednosna situacija u Republici Srpskoj je na zadovoljavajućem nivou i MUP Republike Srpske ostvaruje veoma dobru saradnju sa svim policijskim agencijama, posebno u oblasti borbe protiv terorizma, saopšteno iz kabineta predsjednika Republike Srpske. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač istakao je da je policija Srpske podigla pripravnost i prisutnost na terenu na viši nivo. Premijer Srbije Aleksandar Vučić izjavio je danas da su u toj zemlji poslije terorističkih napada u Parizu preduzete dodatne mjere bezbjednosti. Vučić je rekao da je ponosan na to što u Srbiji niko nije napadao građane islamske vjeroispovijesti, njihove radnje, pekare i slično, te najavio da bi to, ukoliko se dogodi, bilo oštro sankcionisano. On je novinarima u Palati Srbija rekao da će nadležne službe pratiti situaciju na terenu i reagovati kada procijeni da je to potrebno. Dakle, mir, stabilnost i bezbednost su naši prioriteti. Srbija je to, iako se to vidi mnogima ne dopada, uspjela do sada da obezbedi. Nadam se i verujem da ćemo to uspjeti i u budući, ali pre svega preduzeli smo mi bezbednosne mere, preduzeli smo mi dodatne obaveštajne zahvate i operacije, ali pre svega se oslanjamo na mudru, pametnu, ozbiljnu i odgovornu politiku. To je suština i to je najbolji pancir i najbolja zaštita od svakog neodgovornog poteza, iako na to nikada ne možete 100% da utičete ili da kažete da ste 100% sigurni. Zbog nedostatka odgovornosti u pojedinim skupštinama opština i gradova u Republici Srpskoj neophodno je donijeti novi zakon o lokalnoj samoupravi. Izrada ovog zakona već je u toku i uskoro bi radni materijal trebao da bude dostavljen vladi Srpske, istakla je danas u Banja Luci ministar uprave i lokalne samouprave Republike Srpske Leila Rešić. To je bila i jedna od glavnih tema današnje treće konferencije predsjednika i sekretara Skupština opština gradova u Republici Srpskoj.
Da li da se stane u kraj nekim političkim takmičenjima ili da građani u Srpskoj stvarno ne ispaštaju zbog manjka odgovornosti u vođenju određenih lokalnih uprava, ali novi zakon treba da vrati poremećenje balansa odgovornosti, ističu iz vlade. Opozivi načelnika puno koštaju republičke vlasti, a ni rezultati nisu donijeli ništa novo. Loš primjer iz resornog ministarstva navode neke opštine koje ne funkcionišu u punom kapacitetu već duže vrijeme. Primjer Kneževo, Gradiška, Srbac, Pelagićevo, Trnovo, znači čak Trnovo iz potpuno nevjerovatnih razloga. To su sve stvari koje mi moramo preduprijeti. Mi smo razmišljanja da čak uvedemo i određeno raspuštanje lokalnih parlamenata po sili zakona, dakle kada ne usvajaju budžet, kada se ne konstituišu, kada ne zasjedaju i tako dalje, jer prosto smatramo da određen broj odbornika nema pravo da cijele lokalne zajednice i privredu u njima drži u jednoj svojevrsnoj talačkoj krizi. Da treba zakonski definisati sve odgovornosti u okviru nadležnosti lokalnih zajednica i viših nivoa vlasti slažu se i u Savezu opštine i gradova Srpske. Lokalnim zajednicama treba dati mogućnost da kontrolišu svoje izvorne prihode, objasnio je predsjednik ovog saveza i gradonačelnik Bijeljine Mićo Mićić. Imate situaciju da imamo opštine i gradove koje imaju manje od 1000 stanovnika i grad Banja Luka koji ima više od 200.000 stanovnika, to treba zakonski regulisati da se neke nadležnosti možda i šire daju gradovima, da neke stvari kao što su izvorni prihodi lokalnih zajednica, porez na imovinu i neki drugi prilozi, nemamo nikakvog uvida na to. Lokalne zajednice nemaju uvid na visinu prihoda, iako je 100% naš prihod. Kao domaćin današnje konferencije, potpredsjednik Narodne skupštine Republike Srpske, Nenad Stevandić, kratko je poručio. Želimo da budemo mjesto gdje dobre ideje trebaju da dobiju svoj, da kažemo, formalni oblik i da budu neki zamajac boljih odnosa u Republici Srpskog, boljih projekata, kvalitetnije i efikasnije uprave. Današnja konferencija će pružiti priliku predsjednicima i sekretarima Skupština opština, to jest gradova u Republici Srpskoj, da artikulišu interese svojih lokalnih zajednica u pogledu ključnih pet pitanja vezanih za izborno zakonodavstvo i Zakon o lokalnoj samoupravi Republike Srpske. Treća konferencija predsjednika i sekretara Skupštine opština gradova u Republici Srpskoj počela je danas minutom ćutanja za stradale u terorističkim napadima u Parizu 13. novembra. Agencija za bankarstvo Republike Srpske uvela je danas privremenu upravu u Banku Srpske. Potvrđeno je nezavisnim. Za privremenog upravnika imenovan je Petar Mićić, diplomirani ekonomista iz Banja Luke, koji je zaposlen u Agenciji za bankarstvo Republike Srpske. Razlog za imenovanje privremenog upravnika je taj, kako smo saznali, što poslovanje Banke Srpske nije u skladu sa Zakonom o bankama Republike Srpske. Iz agencije su nam kazali da se za vrijeme trajanja mandata privremenog upravnika suspenduju sva prava nadzornog odbora, odbora za reviziju, direktora i uprave banke i da njihova ovlaštenja preuzima privremeni upravnik. Podsjećamo da je Agencija za bankarstvo Republike Srpske 30. oktobra ove godine suspendovala direktora Banke Srpske Zdravka Trivunčića zbog kršenja odluke agencije kojom je banci bilo zabranjeno da prima depozite. A predsjednik PDP-a Mladen Ivanić smatra da vlada Republike Srpske treba da objasni zašto je propala Banka Srpske i šta misli da uradi po pitanju odgovornosti menadžmenta te banke i Agencije za bankarstvo Republike Srpske. Ako ovo prođe kao da se ništa nije desilo, onda će to biti strašno. Mnogi će danas postaviti pitanje što bi mi plaćali osigurane depozite, rekao Ivanić novinarima u Banja Luci, komentarišući uvođenje privremene uprave u Banku Srpske. Promjena sistematizacije i organizacije kao jedna od ključnih mjera za unapređenje organizaciono-ekonomske i kadrovske pozicije Šuma Republike Srpske još nije pokrenuta. Ipak u Ministarstvu poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede pohvalili su ovo javno preduzeće zbog pozitivnog poslovanja za 9 mjeseci ove godine, ali i zbog spriječene krađe 1100 kubika šumskih sortimenata. Efikasno korišćenje postojeće radne snage cilj je najavljene sistematizacije u šumama Srpske. Akcenat je stavljen na šumska gazdinstva upravo iz razloga ranijih gubitaka u poslovanju. Do sada su uporno govorilo o višku zaposlenih, danas se izbjegavalo govoriti o mogućem smanjenju broja radnika. A mi možemo govoriti da sistematizacija i organizacija radnih mjesta treba biti donesena na profesionalnom, na stručnom nivou u skladu sa određenim standardima i ona će pokazati koji je u stvari to optimalni broj radnika u okviru javnog preduzeća, tako da ne bih ovdje rekao o višku radnika. Možemo više pričati o upošljavanju
postojećih radnika u javnom preduzeću u smislu dodatne proizvodnje, u smislu aktiviranja nekih aktivnosti na korišćenju ostalih šumskih proizvoda. Ali još je mnogo propusta i nemarnosti kada su u pitanju mjere koje treba da budu sprovedene radi popravljanja rezultata u radu. Potrebno je krenuti sa promjenama u statuta javnog preduzeća jer imam obavezu da javno preduzeće se organizuje u skladu sa zakonom o javnim preduzećima, a ne privrednim društvima. Zatim opšti kolektivni ugovor o radu kao i neke zakonske izmjene. Rukovodstvo u šumama Srpske je zadovoljno, ističu da je proizvodni plan ostvaren u 100% iznosu, da je naplata 96%, a lokalnim zajednicama na ime naknada preduzeće je uplatilo 14,5 miliona maraka. Za 9 mjeseci poslovalo se sa 6,8 miliona maraka dobiti. Ipak, 8 gazdinstava su gubitaši. 5 neće biti sigurno u gubitku, ali ostaju 3 šumska gazdinstva koja su iskazala gubitak od 500 do 800 hiljada maraka, to je šumsko gazdinstvo Lasenica, šumsko gazdinstvo Panos Višegrad i šumsko gazdinstvo Romanija Pale. U prelaznom periodu ovome niko neće imati priliku da se izvuče od odgovornosti. Zaključno sa završnim računom, svi oni koji budu poslali negativno, bit će sankcionisani. Odnosno, molim, to će biti kraj januara, odnosno početak februara. Da veliki dio mjera je dao pozitivne rezultate, jer kao što vam je rekao direktor, došlo je do pomaka u poslovanju javnog preduzeća. Sa 9 mjeseci je taj rezultat pozitivan. Naravno, on nije pozitivan u apsolutnom smislu kakav mi očekujemo, kakve bi javno preduzeće rezultate trebalo da ima, ali obzirom na prethodne periode kad se taj rezultat na neki način kretao gore-dole, ovo je sasvim solidno. Ekonomisti su ukazali na slučajeve kriminala, korupcije, ali i nelegalne radnje koje se vrše kod finansijskih transakcija. Potrebno je da se uspostave proces i prevencije i otkrivanja i istraživanja prevara i monitoringa, evaluacije, izveštavanja kako unutra kuće, tako i javnost prema tim nelegalnim radnjama. U šumskom gazdinstvu iz Gradiške pozabavili su se jačanjem vlastite radne snage. Biće tu dosta, da kažem, uraditi sistematizaciju na kvalitetan način da bi se optimalno upostila radna snaga. Znači, to, vjerovatno da smo mi opterećeni svi određenim, da kažem, viškome, ili da ne kažem viškome, nego na optimalan način zaposliti u radnu snagu. Tu se pojavljuju i određeni šumski, sporedni šumski proizvodi od koga bi moglo biti određenog efekta. Ostaju još 2 mjeseca do kraja godine koja će biti prilika nekima da poprave loš rezultat. Pojedinima možda neće biti pomoći. Arhitekte iz dvije banjalučke firme bit će izvođači pri izgradnji memorijalnog centra. U spomen području Donja Gradina odlučeno je danas u vladi Srpske, gdje je organizovano javno otvaranje koverti pristiglih 6 radova na konkurs koji je objavilo Ministarstvo prosvjete i kulture. Zbog određenih nedostataka u arhitektonskim rješenjima prva nagrada je izostala. Drugoplasirani i treći plasirani rad nagrađeni su sa po 15.000 i 10.000 maraka. Međutim, ostaje zagonetka kada će započeti gradnja memorijalnog centra, koliko će novca biti potrebno za izgradnju ovog kompleksa. Dva idejna i jedno izvođačko rješenje. Tako se žiri odlučio nakon detaljnog pregleda svih 6 pristiglih radova. Drugoplasirani rad je na jedan vrlo detaljan i vrlo lep, prihvatljiv i smeo način predstavio arhitektonski objekat. U treće plasiranom konkursnom radu imali smo drugu situaciju, a to je da je sam objekat iz naučno-istraživačkog centra nije toliko kvalitetan koliko je to u drugoplasiranom radu, ali postoje određeni elementi kao što su glavne vratnice i kao što je jedna skulptorska kompozicija. Ali prva nagrada izostala je upravo zbog nedostataka u idejnim rješenjima. Iako su tišina i mir glavno obilježje ovog prostora, neki su u svojim rješenjima željeli da izgradnjom parkinga u sklopu samog centra taj isti mir naruše bukom vozila. I ne samo to. Oba nagrađena rada, kao i ostali radovi, nisu dobro shvatili uslove što se tiče verskih objekata. Nagrađeni nedostatke pravdaju manjkom vremena i složenošću zadataka. Taj neki pravac koji povezuje Vukića kuću i skelu, obilježje tog, i to smo i stavili kao tačke, ta staza stradanja, glavni objekat, pristupni trg, glavni objekat, memorijalni trg, onda Vukića kuća i skela. I dalje je tema kako odgovoriti na jedan memorijalni park koji, kao što je koleginica pomenula, ostavlja dojam polja,
divne pastorale, kako odgovoriti arhitekturom, kako zapravo reagovati velikom strukturom. Budući memorijalni centar u spomen području Donja Gradina planiran je da sadrži 6 cjelina na površini od 4,5 hektara. Pristupni plato sa maketom Jasenovačkog logora, muzej, obrazovni, istraživački i administrativni centar, molitveni i manifestacioni plato, vjerski objekti za Srbe, Jevreje i Rome i spomenik žrtvama i spomenik djeci. Među pristiglim radovima stigla je jedna provokativnog karaktera sa ustaškim obilježjima. Ja ne bi, zato što je to dospjelo do tužilaštva i zbog istrage koje će tužilaštvo provoditi, mi ne možemo davati detalje šta piše u tome, na koji način je napisano, gdje je, odakle je poslano i sl. Malo zakrivljeni pečati, to sad treba policija da istražuje, da vide. Iako se ne zna ni budžet za gradnju memorijalnog centra, ni rok početka gradnje, u vladi Srpske podsjećaju da će Donja Gradina biti mjesto stalnog izučavanja i sjećanja na genocid i holokaust iz Drugog svjetskog rata. U punoj dvorani zadužbine Ilije Kolarca u Beogradu, a u okviru manifestacije pod nazivom Čujete li kolo kako pjeva, publici su se sinoć predstavili pjevačka grupa Srpskog prosvjetno-kulturnog društva Prosvjeta, tamburaški orkestar Gradskog kulturno-umjetničkog društva Pronija, pjevačka grupa Štrbački zvuci i operska pjevačica Ivana Milinčić. Manifestaciji je prisustvovao i njen pokrovitelj, načelnik opštine Prnjavor, Siniša Gatarić. Zahvaljujući organizaciji i pokroviteljstvo načelnika opštine Prnjavor Siniše Gatarića, Prnjavorčani su među brojnim drugim umjetnicima nastupili na svečanoj akademiji kojom se obilježava 100 godina od stradanja srpske vojske. Ono što mene posebno oduševljava je činjenica da mi imamo stvarno širok dijapazon tih umjetničkih sposobnosti i kvaliteta da pokažemo. Mi smo danas imali priliku da uživamo u vrhunskim guslarima, imali smo priliku da uživamo u etnomuzici koju Trag, znači, vjerovatno prezentuje na ovim prostorima u najboljem obliku. Također smo imali priliku da čujemo i etno zvuke, da čujemo šargiju, da jednostavno napravi se jedna takva kombinacija i kompilacija da čovjek stvarno nije mogao, a da ne uživa u svemu tome, pogotovo kada vidi kolo nacionalni ansambl. Zahvaljujući vašem načelniku, znači večeras je oko 50 umjetnika iz Republike Srpske bilo na Kolarcu, to je zaista velika čast ljudima koji nisu imali priliku ili koji možda neće imati priliku da se vide na takvom mjestu, da se umjetnički izjasne i da daju svoj doprinos svojoj tradiciji, svojoj kulturi. Više puta sam učestvovao ovdje na ovom Kolarcu, a obišao sam zahvaljujući guslama i Boga mi pola svijeta i vole naši ljudi. Ove su se gusle izgleda raselile, nekad je bila Crna Gora, Kulijevka kao što jeste, ali sad imamo u svim krajevima svijeta gdje se slušaju gusle. Tokom svečane akademije načelnik opštine Prnjavor uručeno je priznanje Zlatne gusle i povelje za izuzetan doprinos srpskoj kulturnoj baštini. Nezavisni biro za razvoj danas je u Modriči u okviru projekta Brana organizovao javnu raspravu na temu kako unaprijediti proces oporavka u poplavom uništenom području opštine Modriča. U toku javne rasprave mogle su se čuti brojne primjedbe i prijedlozi kada je u pitanju podjela pomoći, te je istaknuto da svaku zloupotrebu donacija građani mogu da prijave. Cilj organizovanja javne rasprave na temu kako unaprijediti proces oporavka poplavom uništenih područja opštine Modriča je da se zainteresovanima pokaže gdje i kako su utrošena donirana sredstva pomoći za poplavljene. U toku javne rasprave građani su najviše istekli svoje nezadovoljstvo podjelom pomoći u Dobor naselju koje je bilo najugroženije tokom poplava, a gdje je od strane UNDP-a sanirano 67 kuća. Također je istaknuto da se u toku poplava jedan deo građana nekorektno poneo ne slušajući upozorenja civilne zaštite. Predstavnici najugroženijih mesnih zajednica također su istakli probleme prilikom podjele pomoći. U Vranjaku još je ostalo da se saniraju poljski putevi jer nije ni jedan saniran i ostalo je da se očiste sve vodotoci i vododerine i ostale su sve klizišta, nijedno nije niti malo urađeno
osim jednog klizišta podrobne koje je trećina od njega urađena, put je napravljen prohodan, ali je to on kratko traja. Kako je istaknuto, štete od poplava u Bosni i Hercegovini veće su od 2 milijarde evra, u Modriči one iznose oko 26 miliona maraka. Do sada odobrena međunarodna pomoć iznosi preko 900 miliona evra, dok su javne institucije u Bosni i Hercegovini dodatno sakupile preko 7 miliona evra i do sada nema procene koliko je sanirana šteta sa navedenim sredstvima. U tom sistemu nije bilo dobro planiranje, recimo, a na osnovu planiranja onda i samo programiranje, tako da se desilo da se programi sanacije šteta, da li fizičke lica što su imali štete na kućama ili društvena infrastruktura ili biznisi, da su oni radili na osnovu nekakvih procjena kancelarijski najčešće i u tom pogledu se onda i pogrešne iznosi i obim i struktura pomoći kreirala, onda nakon podjele monitoringa implementacije tih podjela, dodijeljenih sredstava i finalno nema procjene utjecaja tih sredstava na sanaciju i kuća. Na javnoj raspravi su učestvovali građani, predstavnici lokalne uprave, mesnih zajednica, civilne zaštite, javnih preduzeća i privrednici. I dok se polako sprema na svoj sudbonosni put na izbor za mis svijeta, naša Prnjavorčanka mis BiH Marijana Marković iskoristila je priliku da posjeti štićenike Zavoda za slijepa i slabovida lica budućnost u Derventi i uruči im prigodne poklone. Iako tako mlada i tek izabrana, naša ljupka misica Prnjavorčanka Marijana Marković i tekako ima izražen osjećaj za dobro i humano. Svega par dana pred odlazak u Kinu, gdje će za nešto više od mjesec dana biti održan izbor za mis svijeta, Marijana je našla vremena da posjeti štićenike Zavoda za slijepa i slabovida lica budućnost u Derventi, te im uruči prigodne poklone. Da nije samo lijepa, u što smo se i sami uvjerili, mada ju je najljepšom proglasio neko mnogo kompetentniji, Marijana je pokazala i neke svoje druge vrline, skromnost, prirodnost, dobrodušnost i prije svega široko srce puno tolerancije. Svoje dragocjeno slobodno vrijeme provela je družeći se sa slijepim i hendikepiranim mališanima. Došla sam ovdje jednom da pokušam da pomognem na bilo koji način. Da, mislim da nisi pogriješila i si vidjela koliko su se obradovali kad ste vidjeli. Pa jesam i mnogo mi je drago zbog toga. Da, donijela si mi ovdje neki poklončića. Da, to želim putem toga i da se zahvalim pizzeriji Tri Lava iz Kulaša, kafe baru Centar i našoj crkvi Sveti Gavrilo koji su dali određenu količinu novca da se sve ovo kupi. Ovim putem želim da se zahvalim našoj mis Bosne i Hercegovine što je izdvojila vrijeme, došla da nas posjeti, došla da se druži sa djecom, donijela im prigodne poklone i kao što smo vidjeli oni su se mnogo obradovali njenoj posjeti. I dok broji posljednje dane do sudbonosnog puta, pitali smo Marijanu šta očekuje i gdje sebe vidi na ovom prestižnom takmičenju. Pa, očekujem dobar plasman, ali... Nadaš se pobjedi, reci mi. I ne baš, ne toliko, ali... Ja mislim da će biti jaka konkurencija. Da, apsolutno, ali ja ću se potruditi pa što bude biti. Neopterećena i opuštena, Marijana će, kada se i kako god završi izbor za mis, nastaviti sa svojim redovnim aktivnostima. Upisala engleski jezik na Filološkom fakultetu i škola joj je, bar kako sad stvari stoje, ipak na prvom mjestu. Optimistično se nada da će ga završiti na vrijeme, a ako i ne, misici nećemo zamjeriti. Povodom Međunarodnog dana tolerancije u Doboju je organizovana akcija dobrovoljnog darivanja krvi, a u okviru projekta Pro budućnost. USAID projekat implementira CRS u saradnji sa nekoliko organizacija, a Međunarodni dan tolerancije na ovaj način obilježen je u više gradova Bosne i Hercegovine, dok je u Doboju dobio i podršku gradonačelnika te zaposlenih u javnoj upravi. Želio sam kao gradonačelnik da dođem da zajedno sa ljudima iz javnog sektora da daju krv, oni koji mogu, tako da potom podržavam ovaj projekat i želim da što više bude krvi ovdje, a to je potrebno u principu stalno da se radi bez obzira na ove organizacije, da mi sami povremeno dadnemo, jer je potrebna krv ovim ljudima kojima je potrebna, nema krvi, nema dovoljne količine, ne samo u bolnici Doboj, nego na drugim mjestima. Mi smo izabrali današnji dan za realizaciju naše akcije, pošto se 16. novembar obeležava kao Svjetski dan tolerancije, a moto naše akcije je krv nam je svima ista.
Zahvalio bih se USAID-u, CRS-u, zaposlenima u transfuzijskom centru ovdje u Doboju, kao i gradskoj upravi grada Doboja na čelu sa gradonačelnikom Obrenom Petrovićem koji je lično došao da podrži našu akciju. Veliki broj građana sasvim sigurno je dovoljno zdrav da može bez problema dati krv, smatra Nebojša Marić, savjetnik gradonačelnika Petrovića. Nikad ne znamo šta možemo doživjeti, saobraćajna nesreća ili evo kao što se desilo sada u Francuskoj, da treba velike količine krvi, tako da treba svako ko može dati krv. Ja inače dao sam do sad, ja mislim 33 puta, dao sam u Beogradu, u Banja Luci, dok sam bio u srednjoj školi, tako da to nije nikakav problem. Učešće u ovoj akciji uzelo je preko 100 davalaca mahom iz dobojskih javnih preduzeća, što je akciju učinilo izuzetno uspješnom. U Miloševcu kod Modriče održana je humanitarna akcija dobrovoljnog darivanja krvi. Akciju je organizovala mjesna zajednica Miloševac. Modrička mesna zajednica Miloševac po prvi put je organizovala akciju dobrovoljnog darivanja krvi. Prvoj akciji odazvalo se 65 dobrovoljnih davalaca, a krv je moglo dati njih 54. Mislim da mi je to najdraže u životu što mogu da uradim. Da dam krv nekome, da pomognem da mu život bude produžen ili kako da se izrazim. Human čin, evo 101. puta human čin, nikada iz bilo kog razloga drugog, ne samo iz humanog razloga. Motiv mjesne zajednice Miloševac je bio taj da se ljudi animiraju u mjesnoj zajednici po pitanju humanosti, a jedan vid humanosti je naravno i darivanje dragocjene tečnosti. Mislim, kogod da dobije, njemu je prijeko potrebno. Transfuziju u Miloševcu obavila je služba za transfuziju krvi opšte bolnice Sveti apostol Luka u Doboju. Za davalca znači da sami, osim što pomaže drugim ljudima, znači da jača svoj imunni sistem, znači da samim tim poboljšava svoje zdravstveno stanje. Kako je istaknuto, nakon akcije odaziv meštana bio je zadovoljavajući, a Miloševljanima su se pridružili i radnici nekoliko modričkih preduzeća. Šumarska zabava u Tesliću ove godine će se organizovati 47. put za redom, a zasluge za kontinuitet ove dobro poznate zabavne manifestacije pripadaju sindikalnoj organizaciji lokalnog šumskog gazdinstva. Vodeći se kontinuitetom skoro pola vijeka postojanja šumarske zabave u Tesliću, sindikat lokalnog šumskog gazdinstva i ove godine će ispisati nove stranice ove dobro poznate manifestacije. Biće to kako se obično i praktikuje posljednje subote novembra uz bogat zabavni sadržaj, svakako propraćen prisustvom nekog od poznatih estradnih umjetnika. Gost tu večer koji će nas zabavljati su Miki Evremović, legende i estrade, Jova Radovanović, grupe Sedmorca mladih sa svojom muzikom. Imamo plus jedan bend poznat, Kalimero bend. Na prvi mah šumarska zabava djeluje da je događaj namijenjen samo radnicima šumarstva, ali naprotiv, to je zabava otvorenog tipa koja okuplja sve one koji vole lijep provod i druženje. Otvorenog je tipa, ulaz je svakom dozvoljen, znači ja ujedno pozivam da svi koji žele da dođu, da se zabavljaju 28. novembra tekuće godine ili 2015. godine, kraj novembra, obično uvijek krajem novembra, i ja ujedno pozivam ovom prilikom da svi oni koji žele ludu veče i nezaborno veče da dođu, da se druže s nama. Kao i ranijih godina, i ovogodišnja 47. šumarska zabava održat će se u hotelu Kardijalu u Banji Vrućici. Policijska stanica Prnjavor u saradnji sa Automoto društvom organizovala je danas besplatan pregled vozila, a sve u povodu opremljenosti vozača sa zimskom opremom. Kao i svake godine, policijska stanica Prnjavor počela je kontrolu pripremljenosti vozila za zimske uslove, te je u saradnji sa Automotom društvom organizovan besplatan pregled vozila. Akcija se provodi radi povećanja stepena bezbjednosti učesnika u saobraćaju i smanjenja broja saobraćajnih nezgoda, čiji je uzrok nepravilna priprema vozila za zimske uslove. Na ovim punktovima znači pregledamo kočionu tečnost, rashladnu tečnost, gazećeg stroja pneumatika, svjetnosne signalne uređaje, amortizere, tako da vozačima dajemo dosta informacija o stanju njihovog vozila, šta je to što je potrebno da promijene, pripreme eventualno kako bi znači njihovo vozilo bilo spremno za zimsku sezonu. Brojni vozači podržali su ovu akciju ističući da se na ovaj način postiče svijest o bezbjednosti učesnika u saobraćaju. Pa sve što je u bezbjednosti saobraćaja i svih učesnika, naravno pješaka, odlična akcija, mislim, treba da se pridržavaju svi i da to kontrolišu i bez akcije. Eto, to samo prenio svim vozačima da budu savjesni i da vodi računa oko ispravnosti vozila. Jer to je jedan od prvih preduslova za bezbjednost.
Pa sigurno da je korisno, ako ništa drugo, čisto ono da i mi budemo sigurni da je sve u redu, s obzirom da dolazi zima i treba zimska oprema. Lijepo je da postoji tako nešto. Posjedovanje obavezne zimske opreme počelo je od 15. novembra i traje do 15. aprila iduće godine bez obzira na vremenske uslove. Kazna za neposjedovanje opreme iznosi 40 maraka. Prnjavorski tekvondoisti na Bulgarija Openu, koji je održan u Blagojevgradu 14. i 15. novembra u konkurenciji 49 klubova iz 8 zemalja, nastupili su sa 6 takmičara u juniorskoj i seniorskoj konkurenciji. Juniori Prnjavora osvojili su ekipno srebrnu medalju u borbama. U veoma neizvjesnim mečevima pobjedili su u četvrtfinalu ekipu Grčke, u polufinalu juniorsku ekipu Slovenije, a u finalu su izgubili od bugarske ekipe Falcon iz Blagojevgrada. Pored ostvarenog rezultata, ovo učešće je bilo jedno veliko iskustvo za naše takmičare jer se radi o jednom od najjačih takmičenja u ovom dijelu Evrope. Sljedeći nastup tekvondo kluba Prnjavor je u Loznici 28. novembra. Rukometaši Prijedora sinoć su u dvorani Mladost pred stotinjak gledalaca sasvim zasluženo ostvarili pobjedu u 10. kolu Premijer lige BiH protiv Bosne i Sarajeva rezultatom 39-26 na poluvremenu 17-12 za domaći Prijedor. Prijedočani su bili bolji u svim segmentima igre pa su stigli do uvjerljivog trijumfa. U redovima domaćih najefikasniji su bili Unčenić sa 9 i Šešić sa 7, a vrijedi istaći i učinak Topića sa 13 odbrana. Kod gostiju iz Sarajeva Balta je postigao 5 golova, dok je golman Dramac imao 15 odbrana. Posljedica toga se osjetila u Tuzli, 11 razlike, cijela ekipa je bila teška. Ja i izjeo i pre toje utakmice nisam teo da dajem i da govorim novinarima šta smo radili, da ne bi bilo da pravim alibi za rezultat i to. Međutim, evo, posle 3-4 dana odmora i normalnog treninga, već se pokazalo da to polako daje plodove. Nema tu podcjenjivanja, kako se zove, Bosne, nema podcjenjivanja ni jedne ekipe. Sa svakom ekipom treba ući ovako od početka, od prvog minuta borbeno, od prvog minuta srčano. I posebno mi je drago danas što je ekipa slušala mene i što više nije to ono brzanje i prosipanje lopti i ne znam nija čega, gdje se povede 5 razlike pa se onda dođe na nulu, pa onda ajde stiskaj do kraja da se izvučeno. Čestito bi Bosni na jednoj korektnoj igri kao i mojim igračima. Mi smo s ovom pobjedom četvrti od sutra na tabeli. Kako je rekao trener iz Sarajeva, nije velika bodovna razlika među klubovima na tabeli. Nada se boljim igrama i boljom financijskom i igračkom strukturom i da će uspjeti ostvariti što više bodova pa da na kraju i ostanu u ligi. Viđe utakmice, kao što vidite, vidjeli ste da smo došli sa podmlađenom ekipom, jer u Sarajevu imamo problema sa virusom gripe koji imamo. Jednostavno, ekipa je desetkovana, ali i ovi momci koji su došli ovdje su odigrali u skladu sa onim što u ovom momentu i mogu, i tehnički i fizički. Kao što znate, ja stalno ističem da svaka utakmica koju rukometni klub Bosna, obzirom na svu situaciju koja jeste oko rukometnog kluba Bosna, je pobjednik. Tako i sad mislim, bez obzira na rezultat, da je Bosna pobjednik samim tim što je došla u Prijedor da odigra utakmicu sa našim rukometnim prijateljima iz Prijedora. U narednom kolu rukometaši Prijedora gostuju u Doboju kod domaće Sloge. U Republici Srpskoj danas je bilo sunčano i ugodno toplo vrijeme uz blagi porast dnevne temperature. Sutra nas očekuje jutro svježa, a tokom dana sunčano i prijatno toplo. Slične vremenske prilike zadržat će se i u naredna 3 dana. U Republici Srpskoj sutra jutro prohladno i malo do umjereno oblačno, a na istoku i zapadu oko rijeka i po kotlinama mjestimična magla koja će se ponegdje zadržavati tokom prije podneva. Tokom dana pretežno sunčano sa malo oblaka i toplo za ovo doba godine. U našoj zemlji danas je bilo toplo vrijeme sa dnevnom temperaturom do 19 stepeni, dok će se sutra temperatura kretati od 5 do 18 stepeni. Slične vremenske prilike zadržat će se i u naredna 3 dana. Tako nas u srijedu i četvrtak očekuje sunčano sa minimalnom temperaturom od 4 do maksimalnih 16 stepeni. Sunce će se zadržati i u petak sa periodima oblačnosti i temperaturom od 8 do 17 stepeni. Pogledajmo još jednom najvažnije vijesti dana. Racije u Briselu zbog terorističkih napada u Parizu.
dojave o lažnim bombama u istočnom Sarajevu. Novi zakon o lokalnoj samoupravi u Republici Srpskoj. Uvedena privremena uprava u Banku Srpske. Tradicionalni nastup Prnjavorčana u Beogradu. Na samitu G20 upozorenje na sve veći priliv terorista. Sutra sunčano i toplo. Gledali ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.